briga, poziv ide svima, sirem ništa ima, puza da se šalje, ljubav da se prima, ultra pozitiva, ultra dobra svima, ultra dobra svima. Beka Telekom, moja priča. U informativnoj emisiji Crno i bijelo donosimo 53 novozaražena u Tuzlanskom kantonu, 724 trenutno aktivno pozitivna u Bosni i Hercegovini, 5 osoba preminulo. Prvi bosansko-hercegovački centar za autizam bit će izgrađen u Tuzli naredne godine. Da li će biti odobreno 20 miliona maraka za pomoć hotelijerima i turističkim agencijama u federaciji? U Domu zdravlja Tuzla od maja uspostavljen proces redovne vakcinacije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Dobra svima, ultra dobra svima, ultra daje svima, ultra dobra svima. Beka Telekom, moja priča. Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate informativnu emisiju Crno i bijelo. Sve više je zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Tako je naša zemlja na 9. mjestu u Europi po broju novozaraženih. Kod čak 347 osoba COVID-19 je evidentiran u posljednja 24 sata širom države, dok su u Tuzlanskom kantonu potvrđena 53 novozaražena. Jedna osoba muškog spola starije životne dobi u općini Banović je preminula. Najviše novozaraženih evidentirano je na području grada Tuzla, i to 29. Hospitalizirano je trenutno 60 osoba. Ugostiteljski objekti u Federaciji Bosne i Hercegovine moći će raditi do 23 sata. Ova naredba stupa na snagu ove subote, potvrdio je za radioteleviziju Slom pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez. Čerkez je također kazao da su sva mjesta javnog okupljanja problematična i da predstavljaju rizik. A prije pandemije koronavirusa, koja je postala glavni problem, naše društvo suočavalo se sa migrantskom krizom. Upravo od rješavanja migrantske krize krenule su političke razlike u odnosu na strateška pitanja unutar Bosne i Hercegovine, zbog čega je Fahrudin Radončić početkom prošlog mjeseca odlučio podnijeti ostavku sa ministarske pozicije. Danas je izabran njegov nasljednik, naime na prijedlog predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zorana Tegeltije, Selmo Cikotić je izabran za ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine sa 18 glasova za, 13 protiv i 2 uzdržana poslanika u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Cikotić je već bio u sastavu vijeća ministara u periodu 2007. godina, 2011. godina. I u prvom i drugim imenovanjima poslanici ili zastupnici Hrvatske demokratske zajednice su glasali za Selmu Cikotića. Ovo današnje neglasanje se može povezati sa ovim određenim njihovim i dalje negiranjima kada je pitanje imenovanja Centralne izborne komisije i njihov stav koji su oni iznijeli da jedan vremenski period kog će trajati neće glasati za kadrove stranke demokratske akcije. Naravno, mi ne bismo predložili gospodina Selmu Cikotića da imamo bilo kakva ozbiljna saznanja da se protiv njega vodi postupak istražni. Naprotiv, naša saznanja su onakva kako smo danas iznijeli, to je sve ono što je bilo određenih istražnih
postupaka i procesa, to je obustavljeno. Na tome, Selmo Ciković, kao što znate, je svo vrijeme u Bosni i Hercegovini, nikada nije izbjegavao suočavanje sa istražnim organima, bio je kooperativan, davao izjave, branio se na kraju, evo kao što ste vidjeli, tužilaštvo je u svom iskazu, izjavi, kazalo da nema nikakvih osnova da se dalje nastavi istražni postupak u periodu 1993. godina, ako je pitanu aktuelni ministar sigurnosti Selmo Ciković. Da u vremenu koronavirusa nije sve stalo, najbolje pokazuje realizacija programa zapošljavanja i samozapošljavanja boračke populacije u Tuzlanskom kantonu. Naime, resorno kantonalno ministarstvo u ovoj godini osiguralo je 1 000 000 maraka za zapošljavanje i samozapošljavanje ove kategorije stanovništva, a interes poslodavaca je veći nego ranije. Danas je upriličeno potpisivanje ugovora sa firmama i onima koji žele pokrenuti vlastiti biznis. Priliku za zapošljavanje, odnosno samozapošljavanje u ovoj godini, dobit će 85 osoba iz reda boračke populacije u Tuzlanskom kantonu. Za ove namjene osigurana su sredstva od 1 000 000 konvertibilnih maraka, 600 000 za program zapošljavanja i 400 000 za program samozapošljavanja. Mi smo proveli jedan javni konkurs. U tom javnom konkursu 29 privrednih subjekata su ispunili sve potrebne uslove i oni će u ovoj godini, u ovom trenutku zaposliti oko 50 pripadnika boračke populacije i sva njihovih porodica i 35 će započeti svoj vlastiti biznis. Obaveza poslodavaca koji su potpisali ugovore i koji će zaposliti radnike iz reda boračke populacije je da te osobe zadrže u radnom odnosu najmanje 24 mjeseca. U odnosu na prošlu godinu, sredstva za ovaj program su povećana za 250 000 konvertibilnih maraka, pa samim tim i broj osoba koje su obuhvaćene programima zapošljavanja i samozapošljavanja. Mi smo kroz naš ugovor definisali da mi poslodavcu po svakom uposlenom dodjeljujemo 10 000 konvertibilnih maraka. U ugovoru možete pogledati kako i na koji način se mogu iskoristiti ta sredstva, kako i na koji način će se ostvarivati poticaj. Firme će ta sredstva uglavnom iskoristiti za kupovinu neophodne opreme za nova radna mjesta. Zaposlit će osobe koje imaju kvalifikacije za posao. Mi ćemo u skladu sa projektom zaposliti 2 asistenta koji zadovoljavaju uslove. Oni moraju imati, vi znate po zakonu, moraju imati prosjek ocjena preko 8, dakle prosječna ocjena tog studiranja. I oni će biti zaposleni na novo licenciranom studijskom programu računarstva i informatika. Oni praktično neće biti samo zaposleni ove 2 godine koliko projekat to predviđa. Oni su u prilici praktično da rade tu, da ostanu do penzije. Plan nam je, ideja, iskren nijet da zaposlimo 5 radnika iz boračke populacije i znači aplicirali smo na ovaj javni poziv. Normalno ta sredstva ćemo utrošiti za obezbeđenje osnovnih obrtnih sredstava, znači za kako bi taj maloprodajni objekat što bolje funkcionisao. Po ovom programu ostalo je neiskorišteno 170 000 konvertibilnih maraka, te bi u augustu trebao biti raspisan novi javni poziv, odnosno nova prilika privrednicima za apliciranje, kao i članovima boračke populacije koji žele pokrenuti vlastiti biznis. U Bosni i Hercegovini ne postoji referentni centar za autizam, a kod oko 1000 osoba u našoj zemlji dijagnosticiran je neki od poremećaja autističnog spektra. Još od 2015. godine govorilo se o izgradnji centra za autizam u Tuzli, no godinama je ovaj projekat tapkao u mjestu. Prije par mjeseci intenzivirane su aktivnosti na izgradnji centra, a evo i kada se očekuje završetak centra. Osobe sa dijagnosticiranim autizmom sa područja Tuzlanskog kantona od 2015. godine čekaju na formiranje centra koji će njima i njihovim roditeljima biti od velike koristi. Prvi centar za autizam u Bosni i Hercegovini kao specijalizirana ustanova nakon skoro 2 decenije čekanja trebao bi biti otvoren 2. aprila iduće godine u Tuzli na Međunarodni dan svjesnosti o autizmu. Očekujemo da ovi radovi budu završeni tamo negdje početkom, znači mjeseca decembra, jer tamo su u rokovima vezano da je to negdje do 150 dana. I iskreno se nadamo da će ovi radovi zaista biti i u tom vremenskom okviru završeni.
Nakon brojnih previranja, radovi na rekonstrukciji objekta u kojem će centar biti smješten intenzivirani su krajem prošle godine, a građevinski poduhvati su na pragu druge, ujedno finalne faze projekta. Interresorna grupa vlade Tuzlanskog kantona trenutno radi na kreiranju nacrta zakona kojim će biti omogućeno formiranje javne ustanove Centar za autizam, a usto će izraditi i pravilnik rada te sistematizaciju radnih mjesta. Ja mogu sad kazati, ova jedna izvanredna vlada i mogu da pohvalim slobodno premijera Tulumovića i moram istaći isto u veliki utjecaj grada Tuzli. Znači, i gospodin Mamović na zadnjem sastanku, kad su bili kod njega, zaista je ispao fair. Odmah je rekao koliko treba da bi se grijanje završilo u tom centru. 25.000 mi smo maraka tražili. Dao je to odmah bez pogovora. Tražili smo još dva pomoćna objekta. Znate, u bližini centra imaju dva pomoćna objekta. U našoj zemlji do danas nije uspostavljen referalni centar za autizam, a to će biti omogućeno formiranjem centra u Tuzli. Specijalistički tim nuditi će mogućnost rane detekcije autizma i adekvatne rehabilitacije. Centar će pružati 24-satni boravak za osobe koje su bez roditeljskog staranja i žive u Bosni i Hercegovini, a bit će osiguran i dnevni boravak za sve ostale s dijagnosticiranim autizmom. Mi ćemo to sve raditi po uzoru na Centar za autizam u Zagrebu ili tačnije škola pod Lipom u njih u Zagrebu. Sve programe njihove ćemo prepisati. Nešto ćemo uzeti i od zapadnih zemalja. Ja sam recimo lutao prvih 10 godina, a moj sin, moram da naglasim, ima danas 31 godinu. Ja sam lutao 10 godina džaba po zapadnoj Evropi i išao tragao kako spasiti svoje dijete. Međutim, samo Centar za autizam je taj koji će moći pružiti adekvatnu rehabilitaciju djece osoba s autizmom. Vrijednost cjelokupnog projekta izgradnje i formiranja Centra za autizam je veća od 1 000 000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona izdalo je urbanističku saglasnost za izgradnju ceste Šički Brod-Đurđevik. Izgradnja magistralne ceste Šički Brod-Đurđevik skratila bi putovanje između Tuzle i Sarajeva za više od pola sata, jer je čitav Tuzlanski kanton u svojevrsnoj saobraćajnoj blokadi. I to je jedan od razloga što su vlada Tuzlanskog kantona i federalna vlada krenuli u ovakav projekat. Izgradnjom ove ceste obezbijedit će se znatno poboljšanje stanja postojeće mreže cesta, kojim se Tuzlanski kanton povezuje sa ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine, te bi se omogućila brža i bolja veza Tuzlanskog kantona sa glavnim gradom naše zemlje te ostalim dijelovima države. Osigurale bi se velike mogućnosti za ubrzan razvoj međunarodnog aerodroma Tuzla, te korištenje navedenog aerodroma za potrebe šire populacije koja gravitira u i van projektnog područja magistralne ceste. A federalna ministrica turizma i okoliša Edita Đapo zatražila je od vlade Federacije Bosne i Hercegovine 20 miliona maraka za pomoć hotelijerima i turističkim agencijama koji su najviše pogođeni pandemijom koronavirusa. Ovakva ideja rezultat je razgovora sa predstavnicima ove dvije branše u Federaciji. I to bi išlo kao pomoć za režijske troškove hotelima i agencijama. Dijelit će se prema procentu procentu jeli poreza koji su platili ti hoteli ili agencije. Ranije je resorno ministarstvo htjelo predložiti sistem vouchera ili kreditiranja građana koji bi ljetovali u Bosni i Hercegovini, no ističe Đapo, ispitivanjem tržišta pokazalo se da takva inicijativa ne bi dala značajne rezultate. Smatra da se turistička sezona može spasiti ako Bosanci i Hercegovci budu ljetovali u svojoj državi. Ja pozivam evo i naše građane da provedu svoj odmor u Bosni i Hercegovini. Pozivam ih da provedu odmore na planinama, evo kao što je Trebević, Vlašić, Igman, Bjelašnica, jer to su vazdušne banje. Također i Međugorje ima taj veliki kompleks Tenjski gdje je također ozonska banja, gdje mogu ojačati svoj imunitet. Pored toga, naravno, nezaobilazni Neum, jer mi smo navikli na te odmore na plaži, ali i naravno Una Park, Bihać, Plitvice, Panonska jezera. Dakle, u Bosni i Hercegovini se može naći apsolutno sve što građani požele.
U Domu zdravlja Tuzla od maja je ponovo uspostavljen proces vakcinacije djece. Kako navede u ovoj zdravstvenoj ustanovi, velika je zainteresovanost roditelja za vakcinaciju mališana, a proces ne traje dugo, tako da nema zadržavanja u dječjem dispanzeru. Godišnje se vrši vakcinacija oko 900 djece na području Tuzle. Na samom početku epidemije koronavirusa bio je obustavljeni proces vakcinacije djece u Domu zdravlja Tuzla. Međutim, od maja je ponovo krenula imunizacija mališana i sada vlada velika zainteresovanost roditelja da vakcinišu svoje dijete. Ovaj postupak ne traje dugo, kažu u Domu zdravlja, tako da nema zadržavanja velikog broja osoba u prostorijama dječjeg dispanzera. Roditelji su zainteresirani, oni se najavljuju putem telefona ili lično, dobijaju termin i tačno vrijeme kada da se jave za vakcinaciju. Tako da nema čekanja, nema znači sjedenja u čekaonici. Roditelji čim dođu, prijave se na punkt, ulaze u dispanzer, jedan roditelj sa djetetom, dijete bude pregledano, vakcinisano i sve je to gotovo u roku od 15-20 minuta. Godišnje u Domu zdravlja Tuzla bude vakcinisano oko 900 djece. BCG i hepatitis B vakcinu djeca najčešće dobiju u porodilištu, a ukoliko to nije urađeno, onda se vakcinišu u dječjem dispanzeru prilikom prvog susreta sa pedijatrom. Svake godine vakcinišemo, znači po raznim uzrastima djecu. Imamo vakcine u prvoj godini, sa 4 godine, sa 5 godina, imamo sa 14 godina, tako da je taj broj djece prilično veliki. Pa dok je vakcina bila zakonom obavezna, imali smo jako visok procenat vakcinisanosti, to je 95%, onaj kolektivni imunitet koji nas štiti sve od tih zaraznih bolesti. Naravno, imali smo perioda kada je bilo i nestašice vakcina i bilo je perioda kada roditelji nisu htjeli da se vakcinišu bojeći se kvaliteta tih vakcina. Doktorica Remetić kaže da još uvijek ima onih koji nisu za vakcinaciju djece, iako se na ovakav način djeca štite od zaraznih bolesti, koje su nekada predstavljale istu opasnost kao koronavirus danas. Stoga upućuje apel roditeljima da vakcinišu mališane. Roditelji, molim vas, dovedite vašu djecu na vakcinu. Vakcina je najbolji način da se zaštitimo od tih preventabilnih bolesti za koje postoji vakcina. Vrlo često se dešava da roditelji koji nisu vakcinisali svoju djecu, ukoliko se odluče otići van Bosne i Hercegovine, imaju problema zbog toga. Naime, u velikom broju država na tlu Europe traže im podatke o vakcinisanju djece, kaže doktorica Remetić. U stvari, te podatke koji su navedeni u zdravstvenim knjižicama roditelji moraju nositi sa djecom. A evo i ostalih vijesti iz Tuzlanskog kantona. Načelnik općine Kalesija Sead Džafić odobrio je finansijska sredstva za mjesnu zajednicu Dubnica i mjesnu zajednicu Miljanovci na ime radova na izgradnji ulične rasvjete. Riječ je o izgradnji ulične rasvjete u mjesnoj zajednici Dubnica te u mjesnoj zajednici Miljanovci u zaseoku Gaj. U protekle 4 godine uradili smo dosta posla na uvođenju ulične rasvjete u našim naseljima, gdje smo izdvojili oko 100.000 konvertibilnih maraka, rekao je načelnik Džafić. Iz budžeta grada Živinice predviđen je 1 milion konvertibilnih maraka za novčanu podršku poslovnim subjektima sa području grada Živinice, utvrđenom programom mjera podrške privredi grada Živinice za ublažavanje negativnih ekonomskih posljedica izazvanih pandemijom koronavirusa COVID-19. Finansijska pomoć bit će uplaćena svim privrednim subjektima koji ispunjavaju kriterije javnog poziva. Komisija za razmatranje zahtjeva za obavljanje stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa volonterskog staža boraca i članova njihovih porodica utvrdila je prijedlog liste demobilisanih boraca i članova njihovih porodica kojima se u budžetu Tuzlanskog kantona obezbjeđuju sredstva za obavljanje stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa volonterskog staža za 2020. godinu. Baš kako je i najavljeno iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, jako grmljavinsko nevrijeme zahvatilo je veći dio naše zemlje, a jaka kiša praćena vjetrom padala je u većem dijelu Tuzle. Zbog jakog intenziteta odvodi nisu uspjeli primiti svu količinu vode, pa je na nekoliko mjesta na južnoj gradskoj saobraćajnici put bio jedva prohodan za vozila. Uslijed ovakvog nevremena nekoliko kuća u naseljima Mandići i Lipnica je poplavljeno, potvrdio je za radioteleviziju Slon Zoran Jovanović, direktor kantonalne uprave civilne
civilne zaštite Tuzlanskog kantona, a slično vrijeme nas očekuje i sutra. Prema prognozi Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana u većem dijelu zemlje najavljeno je nestabilno vrijeme s lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u informativnoj emisiji Crno i bijelo. Ostanite dalje uz naš program. Ugodan ostatak večeri.